Šef odborničke grupe Najbolje za Pirot Žarko Todorović je na današnjoj konferenciji za novinare govorio o, kako je naveo, sukobu interesa direktora javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Zorana Nikolića, koji je 2017. godine izabran i za predsjednika fudbalskog kluba Radnički. Napomenuo je da je on na taj način prekršio zakon o sportu, rekavši da članovi uprave sportske organizacije ne mogu biti lica koja obavljaju javnu funkciju, niti lica koja obavljaju funkciju u organu stranke. Na naše primjedbe o sukobu interesa direktor Nikolić se do danas nije oglasio. Zato pozivamo grad Pirot kao osnivača preduzeća da građanima objasni zašto se toleriše ovakvo nezakonito ponašanje direktora Nikolića i šta je preduzeto da se spreči očigledna nezakonita sprega sporta i politike preko ovog javnog preduzeća. Javno preduzeće Vodovod i kanalizacije samo tokom 2019. i 2018. godine, mimo finansijskog plana preduzeća i usvojenih planova rada od strane Skupštine grada, samo za donacije potrošio gotovo 5 miliona dinara, više od predviđenih sredstava, i to 3,45 miliona dinara u 2018. i 1,5 milion dinara u 2019. godini. Veliki deo tih sredstava je uplaćen fudbalskom klubu Radnički. Znamo za najmanje 2,5 miliona dinara u 2018. godini. Koliko je zaista uplaćeno, ne možemo tačno reći, jer direktor Nikolić uporno odbija da nam dostavi podatke o doniranim sredstvima koje smo uredno tražili kao odbornička grupa. Todorović je prozvao Nikolića i da je kao direktor javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija uplatio donacije klubu na čijem je čelu. Naveo je da su se obratili ovom javnom preduzeću pozivajući se na zakon o dostupnosti informacija od javnog značaja. Direktor javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Zoran Nikolić rekao je za televiziju Pirot da proces ide svojim tokom i da će se oglasiti po dobijanju odgovora, odnosno rešenja Agencije za borbu protiv korupcije.